li je strašan, ja? Dobro. Cura, kad ide na vašar, kako si špinka? Poder pomade, Karmina, da je lepa, cura fina, zgodna za momka, pokaže lepo i dobro. Prima nam kafe. E, pokaže lepo i dobro. Tako. Rasredi se malo, zamoli, kaže, fala lipo. Hoću malo još na ora da ide gori, jel? Da si pene još gore, hoćeš ti. Jel, gospodin? Jedan pozdrav kaži, hvala mi ko. I... Malo i ovo da smo zamolili. Živeli i dobućali. Ajde, gospodine. Sad ćemo nam 100 dinara ovdje za sreću. Treba još jedna. Gospodine, dajmo ti neko para. Da osiram za tebi. Nemam ja para. Hajde. Nemam para. Dajmo marke. Hajde.